Evo ga ljudi moji, hashtag RDLD, pozdrav svima koliko vas ima i naravno da vam je dobro svima. Sad sam tek ustao, ja mislim da je 7, pola 8, tako nešto. I eto tako ljudi moji, moram ustati sa kreveta. Htio sam u 6, pola 7 ustat. Doduše u pola 6 sam već bio ustao, ali rekao hajde naš malo da još legnem ljudi, 18. novembar je danas, znate kakav je dan, poseban dan. Ja pravim evo vlog, odlučio sam, snimat ću vam posebne trenutke i što bolji vlog da bude, prije svega što bolja igra da bude, prije svega što bolji dan da bude, a ne može biti bolji, hvala Bogu. Ustali smo, tu smo i idemo ljudi moji, hashtag RDLD, pratite cijeli vlog, ostavite već sad like, šerajte, subscribe za nove. I to je to ljudi moji, napišite komentar hashtag RDLD, novembar je new chapter i ovo new chapter dočekali smo čak i dan 18. Ja ovdje sada treniram, da se fino lijepo okupamo tamo vamo, da se spremimo i onda vam pokazujem dalji put, to jest dalje trenutke ovoga klipa vloga. Daj da ustanem više ovako, ne znam da li ćete me slušati, da li sam ozbiljan kad ležim. Vidite sam tek ustao, samo što sam ušao u WC, umio se. Idemo ljudi moji, da ne pričam puno, idemo. Evo vidite, bilo je koliko već 2 sata gotovo, ovaj se već napunio, znači možda neđe oko 6, bio je već možda napunjen tako nešto. Znači 100% ljudi, powerbank je tu, idemo gas. Još samo nešto da kažem ljudi moji, da gledate ovaj klip, znači vidite, soba je tu i dalje. Nakon ovog klipa je vloga, nakon svega ovoga, onda nastavljamo dalje sa partovima, to jest kako uređujem sređivanje sobe, jel, part, ovaj i onaj tamo 10. Nakon ovog klipa i logova ide, znači opet tu uređujemo, sređujemo. I eto, da znate uglavnom, znaš, pošto izašao je part 1, on je uglavnom bio intro sve, a idemo ljudi, znači srećemo, vidite ovdje, ovu bombu, ovu dekoraciju, bit će ono još bolje i sve, ali opet sređujemo, znači neće biti isto kao prije, tako da pratite i tu ostavite like, share, subscribe, gledajte i nemojte zaboraviti, nakon novembra nagrađujem osobu koja bude najviše napisala hashtag RDLD i tako to ljudi moji idem da treniram, da ne pričam sad puno pa ću poslije s vama pričati i pokazati vam trenutke. Vidimo se, ajde. Ajmo cijeli stadion na nogama, ajmo. Šipor zgrada so, uspea fanatikos, pod zastavom bosansko, jer mi smo fanatikos. Šipor zgrada so. Evo ga ljudi moji, a ubrate smo, to zadimile se, a? Hashtag RDLD, da vam kratko pokažemo, peremo zube, frizure namještavamo, pa ćemo je sa sprejem zalizat, osušti, onda ide šešir, haubice, tamo mijenjat ćemo. Idemo, kad budem spreman, javljamo. Ovo ljudi, pogledajte, znači, ko da sam ja igrač rane. Još sad smo uzeli ovaj tank top, ide frizura, znači, životom i sad ide, znači, najvjerovatnije dres preko, evo istrenirali smo, znači, najvjerovatnije ljudi ide dres preko, pa ćemo nešto smisliti i da vam pokažem sad kad bude outfit malo bolje spreman, idemo. Evo nas ljudi moji, znači, u dresu, džeki, da se još jednom pokažem, a i frizura mi je ljudi top, znači, idemo dalje, dres, džeku je tu. Peškiri, tirinini, peškiri su iza, peškiri, tirinini, idemo dalje ljudi. Sad ljudi moji, još jednom iz kuće, iz ove sobe, hashtag RDLD, znači 18. novembar, sad je 9:59, evo sad će vala i 10 sati, idem kod rođaka, 2 rođaka, idemo zajedno na kafe 11:50, gdje su rekli da ima sastajanje i to je to, ima ja mislim neki restoran tu, vidjeli ste, sve ste prošli na internetu već prije ovog klipa i ovog dešavanja i sve, da se dijele porcije ćevapa i 3000 ovdje i na ondje Fratović i šta još neki XL restoran. Uglavnom ljudi moji, to je to, znači kratko da napomenem, jel, tu smo vidite obučeni, tamo vamo, laptop je još upaljen, idemo hashtag RDLD. Šakama i stricima, za tebe se borim ja i niko te ne dira,
Draga moja BiH. Samo kratko prije što krenemo u avanturu, vidjeli ste znači Zmajevi u Beču, live test powerbank, sve se uklapa, live test powerbank, Zmajevi u Beču, IRL tražimo igrače, bili smo 1-2 hotela. Ko nije gledao je uživo je, imamo live trening kod kuće smo radili, posle još i onda smo dočekali od 23 na 24, znači ljudi šta to znači, sad ću vam reći. Live trening kod kuće još 30 minuta, evo to je danas ljudi moji, trenirao sam i to je to, idemo. Sve što meni treba ljudi jeste ovo. Jeste ljudi ovaj powerbank, to je ono što mi treba. Ovaj kabel ovdje imamo, ovo nećemo obući. Torbica, zastava, bakljice, bit ćemo ponijeti sa 4. Šal, BH Fanaticos i ovaj šešir, a haubu ćemo ponijeti radi kose i radi svega i radi zime. I eto tako ljudi, znači ova slika, znači ubila se za thumbnaila, a? Štegerde all day. I eto tako ljudi moji, znači ovo je to što imamo, sve spremnuto i idemo ljudi. Evo ga ljudi, hashtag RD Olde, kratki stop, znači da pokupim 2 rođaka, znači svi smo, znači, idemo. Evo ga, tu smo. Ja trenutno haubica imamo, ako Bog da, tu smo sad, idemo atmosfera, nešto jedemo, pojdemo, za vlog, a valja ste gledali live-ove, a valja ste i prostali, to jest ne znamo šta će se desiti kad gledate ovaj video, jel? Idemo. Volim te Bosno. Volim te Bosno. Evo ljudi, bili smo kod pekare ovdje. Nabavili smo znači i sirnica malo, to je koje štangice, ovo ono. I idemo, a? Ajmo. Evo i Austrijanci spremaju za kasnije. Evo ljudi, našli smo Ronaldovo piće. Da uzemo i to. Sad ćemo odmah kupa da probam. Ajmo odmah, ajde. Ajde vidimo što imamo slatkiška. Slatkiša. Evo ljudi, uzeli smo Ronaldovu vodu. Evo ljudi. Tu smo ljudi, Štefansplac. Evo našli smo. Vidimo ćemo šta uzeti za uspomen. Što smo došli u bijedi. Kao ono mi došli, jel? Guys, we're trying Cristiano Ronaldo water. Ajde vidimo jel dobro. Klasična prirodna voda, mislim. Kakav Ronaldo. Natrlih. Samo što nije izašao Ronaldo. Dobro je. Okupljamo se. Sve punije. Trenutna situacija, Štefansplac, idemo dalje. Bosni se raduješ, Bosna je dio života, Bosni si šampion. Neka gori sve.
pjevaju Bosna i Hercegovina. Hajmo, hajmo na noge, neka Gorice pjesmu našu pjevaju Bosna i Hercegovina. Hajmo na noge, neka Gorice. Hej, ko ne skače mrzi Bosnu, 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 ko ne... Bosna ljubavi moja! Naprijed Bosna ljubavi moja! Naprijed Bosna ljubavi moja! Znaš se Gerde, ole, ljudi moji, ovo su prvi ljudi, samo da ih pitamo šta im mislite, kako je rezultat, šta će biti na utakmici. 2:0 danas. 2:0 danas. Mi smo cijelu noć spavali, imali smo taktike pravili u glavi. I šta mislite ko će po... Kerim i Džeko. Džeko. Kerim i Džeko. Vi, šta kažete vi gospodine? Marek Tarić. Ja bih rekao Džeko, jesmo da će prvi. Hvala vam puno. Vidimo se, navijajte. Ajde. Evo ljudi, u lokalu smo, kako smo se sakrili, ali brat Rođo, Ali, znači, idu jarane pesa i kartovi. Za V-Box ili za neku igru, vidimo se. Razočarao, svuda behar na nju miriše. Bosna je šampion! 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 Evo ga ljudi, kratko za vlog. Odvojili smo se od navijača, to jest od Stefan Spaca i sve, kako bi došli do gdje će biti Fanatikus i eto snimam dalje pa u ludilo. Baklje ruke sada pali sve uz naše pjesme. Naprijed, samo naprijed, sada vodite prava raja.
Fanaticos na tribine pravo. Svi se raduje, postaje dio života mog, posto ti si šampion. Ej, saveza, svima vama mater jebemo. Andoro poskada, ej, saveza, svima vama mater jebemo. Sprijeva 200 euro. Svima vama mater Bosna! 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 Saveze, Napolje! Saveze, Napolje! Saveze, Napolje! Saveze, Napolje! Saveze, Napolje! Palestina! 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 Dugujem, Bosni
mog, ostati si šampion. Ostati si šampion. Ponesi sve što imaš, trube, zastave. Evo ga ljudi, za vlog, za klip. Prošli smo, vidjeli ste sve. Idemo do pobjeda kod Boga. Juče je bilo sve prazno u ovo doba. A gledaj sad. Širi ponos grada svog, uzbeha fanatikos, pod zastavom bosanskog, jer mi smo fanatikos. Ajmo svi! Širi ponos grada svog, uzbeha fanatikos, pod zastavom bosanskog, jer mi smo fanatikos. Šalove i kape, obuci dresove. Kad krenu navijači, kad krene pjesme zvuk, sva se zemlja trese, čuješ samo huk. Evo ljudi, kratko za snimak, znači, jesmo li u Beču, gdje smo, veram? A? Jel ljudi, smo li u Beču ili smo na Bilinom Poljarane, šta je ovo? Welcome to Beč, welcome to Beč. Ko Bilino Polje i Bosna, a? Gledaj, evo, skače vrzi Bosna, ko ne skače vrzi Bosna, skače vrzi Bosna, ko ne skače vrzi Bosna. Ponosan i sretan, tada budi ti, jer poslije ćeš svojoj djeci pričati da si bio s nama. Djece, zadnje stepence ljudi, ovaj god, wow, istina. Za svoju jedinu. Srcima za tebe se borio, te nazira, draga moja velika. Bosno! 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 Naprijed Bosno, ljubavi moja! Mašite zato je, nemojte sad. Če brzi Bosno! Hej, hej, hej! Kone skače, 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 brzi Bosno! Hej, hej, hej!
Stane skoče, misli Bosnu, ej, ej, ej. Sind wir fix bei der WM-Endrunde. Und jetzt meine Frage ganz schnell einmal. Wo sind die Fans von Österreich? Poštovani Und gledalci, verbessert. stigli smo na Zusätzlich soll der Verein eine Plattform für Idemo Jugendförderung, Integration do pobjede. und Nachhaltigkeit. Und der erste Die Mannschaftsaufstellung von Bosnien-Herzegowina mit der Nummer 1 Nikola Bašić. Denis Hadzikadunić. David Muharretović. Nummer 6 Benjamin Dalilović. Nummer 10 Haris Tabaković. Nummer 11 Edin Dzeko. Ivan Zunic. Mit der 15 Amar Memic. Mit der 18 Emir Karic. Mit der 20 Esmir Bayraktar. Mit der 23 Ayan Malic. Meine Damen und Herren, bitte erheben Sie sich von Ihren Plätzen. Wir kommen jetzt zu den Hymnen beider Länder. Na vjernosti sekunde, otvora do Save, od Drine do Une, jedna si jedina, moja domovina, jedna si jedina, Bosna i Hercegovina. Gdje sačuva za pokoljena nova, zemljo moji slova, moji pradjedova, jedna si jedina, moja domovina, jedna si jedina, Bosna i Hercegovina. Volite Bosna! Volite Bosna! Volite Bosna! Vielen Dank, Volite Bosna! meine Damen und Herren. Volite Ich darf Bosna! alle bitten, mitzusingen. Hier ist die österreichische Bundeshymne. Volle Unterstützung für unsere Mannschaft, volle Unterstützung für Österreich. Jetzt geht's los!
igra i pobjedi. Jedna jedina. Šalalalala, moja bejma. Allahu Ekber! Ajmo! Bosno! Bosno! Volim te Bosno! Volim te Bosno! Ale, ale! Volim Milane! Volim Milane! Volim Milane! To! 1-0. Allahu Ekber. Naprijed Bosna, ljubavi moja. Hej, dale skoče, nisi Bosna, hej, hej, hej. Dale skoče, nisi Bosna, hej, hej, hej. Dale skoče, nisi Bosna, hej, hej, hej. Hej, hej. Dale skoče, nisi Bosna, hej, hej, hej. Ševi u gori stadion, fanatikos na tribine, pravo ludilo. Zastave se na Ševi u gori stadion. Ajmo momci, ajmo momci. Šalje Esmiru, šalje Esmiru. Ajmo momci. Tako je, vežite lopte. Dobra, dobra. Ajmo dalje, dalje. Bosna je dio života mu. Bosna, ti si šampion! Ljudi, ako me čujete polovrijeme, snimamo i dalje 1-0 i bilo 1-1 je bilo, ali je VAR poništeno. Hvala Bogu, znači sve smo pratili, radovali se. Kakva atmosfera, ljudi. Ajde ti šut, ja pričam. Uso vom LAZ Feldkirch, Raphael Kolbinger, LAZ Bregenz, Serafin. Počelo je drugo polovrijeme, idemo. 1-0, čekamo još jedan, a i još jedan. Ajmo ako Bog. Samo naprijed. Samo naprijed, dobro igrajte. Šakama, srcima, za tebe se borim ja. Niko te ne dira, draga mu. Tako je, naprijed, hajmo. Hajmo još jedan gol, hoćemo drugi gol. Hajmo. Niko te ne dira, draga moja bej. Ajmo momčino. Ne daj, samo naprijed, bravo. Ej! Šuti! Šuti! Jebo ma! 15 minuta je prošlo, još 30 minuta. Sudija jede govna, znači samo tako. Eto, 2 put nije svirao, za nas daje nam žute, neke glumi, nešto. Idemo do pobjeda ako mogu. Jedna jedina. Naprijed Bosno, ljubavi moja. Naprijed Bosno, ljubavi moja.
Miljane, Philipp Weller. Miljane, Neu spielen kommt die Nummer 18. Ale, Romano Schmidt. Und der zweite Tausch aus dem Spiel geht die Nummer 4. Einen kräftigen Applaus für Xaver Schlager. Momci manje od 15 minuta za Božijom pomoć. Ajmo. Samo naprijed, izbijte. Tako je, zviždite im, ajmo. Ajmo, ne dajmo. Dobra lopta. Ajmo, pa hajmo. Pa hajmo naprijed. Pa hajmo. Pa hajmo. Tako je, sigurno, sigurno, gore. Dodajmo gore, bravo. Sam. Tako je, hajmo nabacimo dole. Eno ga, nabacimo sad. Ej, ne daj. U ovom trenutku igraj Bosno, igraj i pobjedi. Ajmo ono, Ekber, molim te. Ajmo gol. Hoćemo drugi gol. Ajde, pa da li je moguće? Ajmo slobodni udarac za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Hoće li biti prilike? Pa da li je moguće? Nummer 6 Benjamin Dahirovic, die Nummer 14 Ivan Zogilic und die Nummer 23 Arjan Manic. Neu ins Spiel kommen die Nummer 9 Samuel Pasta, die 16 Amir Hadziametovic und ein. Das Ernst-Happel-Stadion ist ausverkauft. Čekamo. Tri minuta koliko je ostalo od kraja, hajmo ako Bog da. Do zadnje minute. Ajmo momci, zaslužili ste. Ajmo momci, ajmo gore. Polako. Ajmo. Hoćemo golčinu. Tako je, ne daj mu. Ajmo. Ništa se ne brinite, zmajevi, idemo im jako Bog da idemo. I mi ćemo na svjetsko. Ajmo zmajevi! Vidite Bosno, ne brinite, idemo jako Bog. Ići ćemo ako Bog.